sve vas srdačno pozdravljam danas na patron naše župe, blagdan rođenja Blažene Djevice Marije, Malu Gospu, župljane župe Pusino, ali i svih ostalih župa koji rado dolazite ovdje na Husino, Gospi našoj Husinskoj. Evo, ovih smo se dana spremali trodnevnicom da radosno proslavimo nebeski rođendan, rođendan naše nebeske majke i Isusove majke, da zajedno se radujemo rođenju one koja nam je podarila spasitelja. Pozdravljam i kolege svećenike koji su došli ovdje da zajedno s nama slave ovaj naš patron, a posebno pozdravljam predvoditelja ovog svetog misnog slavlja, moga kolegu, veličasnog Donalda Markovića, koji je župnik župe Presvetog srca Isusova u Pećinama kod Novog Travnika i vojni kapelan. Evo, ja mu želim dobrodošlicu i molim da započne ovo sveto misno slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s Duhom Tvojim. Evo, svako je od nas došao s nekim svojim križem. Svatko od nas je došao ovdje pred u staru drevnu sliku Blažene Djevice Marije na Husinu s nekom svojom molbom. Došli smo moliti onu koja može razumjeti naše boli, naše patnje. Pa evo, da bi stvarno bile naše molitve i uslišane, pokušajmo u ovo sveto misno slavlje ući čista duha i čista srca. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vam grešno da sam riješi vrlo mnogo mišlju, riječu, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim Blaženu Mariju vas za djecu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu.